Bar je još jednom večeras potvrdio da je mjesto kulture. Realizacijom ovog i sličnih projekata potvrđujemo da kulturni stvaraoci imaju partnera u opštini Bar. Naš primarni zadatak jeste revitalizacija i valorizacija bogatove kulturne baštine, ali ono što smo u prethodnom periodu radili jeste zaista intenzivna saradnja sa kulturnim stvaraocima iz našeg grada i brojni projekti su realizovani u prethodnom periodu. Ono što me posebno raduje je još jedan uspješno realizovan projekat sa već prepoznatim gitarskim duom Nikčević-Bulatović, ljudima koji su čvrsto vezani za naše more, naš Bar i Sutomore, i kroz ekranizaciju njihovih kompozicija nastojimo da Bar učinimo dostupnim ne samo konzumentima iz Crne Gore, već Evrope i svijeta. Nadam se da će spotovi koji predstavljaju i zaista prirodne ljepote i bogato kulturno-istorijsko nasljeđe našeg grada već krajem ovog mjeseca biti dostupne i putem online platforme Apple Musica, time dodatno promovisati muziku ovog gitarskog dua koja doživljava zaista renesansu s obzirom da se njihova muzika nakon realizacije ovog projekta konzumira i kroz video format.